U emisiji Okreni nulu od naše saradnice iz Praga Lidije Stevanović čućemo nešto više o Praškom pozorišnom festivalu na nemačkom jeziku. U Baradomskim studijima je predstavom Rat i mir, rađenoj po romanu Lava Tolstoja, u režiji Matijasa Hartmana izvođenju Bečkog Burg teatra, u subotu otvoren 16. Praški festival pozorišta na nemačkom jeziku. Zbog veličine scenografije, čiju osnovu čini red stolova i stolica u dužini od 30 metara, oko kojeg se sve dešava, predstava je morala da se izvede u jednoj od hala Barandovskog filmskog studija. Sa dve pauze, inscenacija traje skoro 5 sati. Oni koji su je videli kažu da ni u jednom trenutku nije dosadna, a 80-ak sjajnih glumaca oživljava ratne scene ovog monumentalnog dela. Rat i mir je u Beču premijerno prikazan u aprilu. Po rečima jednog od tamošnjih kritičara, Matijas Hartman je našao formulu kojom je uspeo da Tolstojev Rat i mir predstavi u pozorištu na impresivan način. Inače, moto ovogodišnjeg Praškog festivala pozorišta na nemačkom jeziku, što je jedan od najboljih pozorišnih festivala ovde, glasi je razumeti i oprostiti. Organizatori kažu da se ni u kom slučaju to ne odnosi na nekakve političke odnose ili na neku istoriju. U šta su se po mišljenju organizatora uklopile sve gostujuće inscenacije. Ciriški Schauspielhaus večeras u divadlu komedije igra predstavu Mračno privlačan svet austrijskog dramatičara Handla Klausa, koju je režirala Melanie Huber. Program predstavlja i inscenaciju Monokl, koju je uradio luksemburški režiser Stefan Roussel za Nacionalni luksemburški teatr. Inspirisana je slikom Portret novinarke Silvije von Hazden, Ota Dixa, koja je nastala nekih 20. godina prošlog veka. To je delo koji kroz lik ove žene skicira i celu jednu epohu. Ibzenova Nora, predstavljena kao melodrama i rafinirani thriller, groteskna horror komedija, delo je glumca, sad režisera Herberta Friša, koji je uradio za teatar Oberhausen. U Pragu se igra i pozorišna inscenacija slavnog romana Jacka Londona Zov divljine, koju je za minhenski kamerspile režirao poznati litvanski režiser Alvis Hermanis. Tu on pokušava da ukaže na veliku grešku današnjeg sveta koji ignoriše činjenicu da je čovek deo prirode bez koje ne može da postoji. Interesantno je također gostovanje Štefana Kamickog, berlinskog glumca, performera i muzičara, koji se proslavio inscenacijama koje predstavljaju pozorišno izvođenje radiodrama. A zatim jedne od najinteresantnijih pozorišnih trupa nemačkog prostora, Shishi Popsa, koja je u Pragu izvodi predstavu Testament. To je drama o odnosima između dece i roditelja. Festival će 20. novembra zatvoriti Deutsch Theater Berlin sa predstavom Andreasa Kriegenburga, Lopovi. Za njega se kaže da je jedan od najboljih nemačkih režisera, a već godinama sarađuje sa dramskim piscem Dorin Loher, koja je u ovom slučaju napisala komičnu, a ujedno istinitu priču o ljudima našeg vremena. Predstava je interesantna i zbog jedinstvene scenografije, proglašene za najbolju u Nemačkoj u prošle godine. Praški festival pozorišta na nemačkom jeziku u svom programu ima i nekoliko predstava za decu. Biće uručena i nagrada Jozefa Balvina za najbolju češku inscenaciju originalnog nemačkog teksta, koja je pripala Praškom pozorištu komedije za predstavu Legenda o Svatom Tijanovi u režiji Davida Jažaba. Paradoksalno je da je jedno od najboljih čaških pozorišta, što dokazuje ovo priznanje, zbog smanjenja državnih dotacija, uskoro neće postojati. Za drugi program Radio Beograda iz Praga Lidija Stevanovića.